U Novom Sadu danas promenljivo oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je 13 stepeni, tokom dana do 18. Pojačan severozapadni vetar doprinosi subjektivnom osjećaju hladnoće i duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen u odnosu na normalu i iznosi 1006 milibara. Sutra u našem gradu oblačno, ali za 4 stepena hladnije nego danas. Jutarnja temperatura iznosiće 10 stepeni, tokom dana živa u termometru neće prelaziti 14. podeok. Vetar će i dalje biti pojačan, severoistočni i duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišan u odnosu na normalu i iznosi 1009 milibara. Vremenski uslovi početkom ove godine nisu bili naročito naklonjeni voćarima, kažu Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Oprašivanje za vreme cvetanja, izuzev kod kajsija, ometale su niske temperature ispod 12 stepeni tokom prošlog meseca, koje su uzrokovale nizak let pčela. Niske februarske temperature dovele su i do izmrzavanja kod pojedinih voćnih vrsta, naročito kod trešnje u ravničarskim sredinama, ali i pojedinih sorti šljive i jabuke. U ravničarskom delu primećeno je izmrzavanje kod sorti koje imaju ranije cvetanje, kod sorte ajdare, negde oko 56% i sorti iz grupe crvenog delišeca koje imaju dosta osetljive generativne pupoljke takođe, negde preko 50-60%. I mi savjetujemo proizvođačima jabuke kako od ovih sorti ostave da vidimo kako će biti zametanje, a onda kasnije da se znači u fenofazi kada su podići negde između 12 i 13 cm uradi hemijsko poređivanje sa preparativa na bazi benziladenina. Do srede nas očekuje oblačno vreme sa mogućim padavinama, dok nam sreda donosi razvedravanje sa dosta sunčanih intervala. Tek od četvrtka možemo očekivati porast dnevne temperature, dok će jutra u sredu i četvrtak biti hladna za ovaj period godine. Najhladniji dan u narednih pet biće utorak sa 14 stepeni, dok nas najtopliji dan očekuje u petak sa 25. Kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Nervoza, reumatski bolovi i glavobolja su mogući kod osetljivih osoba.